Jednom davno, u jednoj obiteljskoj kući u Čakovcu rodio se Iskon, a već sljedeće godine u podrumu Zagrepčanke postavljeno je prvih 30 internetskih ulaza za modemsko spajanje na globalnu mrežu. Uskoro je stvoren i prvi Data VPN u Hrvatskoj. Otvoreni su pristupni čvorovi u Rijeci, Puli, Splitu i Osijeku. Kupljen je prvi hrvatski online magazin Klik, a korisnička podrška prva u Hrvatskoj radi od 0 do 24. 2001. pokrenut je portal Iskon.hr, danas poznatiji kao Net.hr, a Iskon postaje i vlasnik putničke agencije eTours. Znate li tko je prvi u Hrvatskoj uveo free email? Tko je 2005. potaknuo razvoj broadbanda u Hrvatskoj i među prvima spojio poslovne korisnike na optičku mrežu? Iskon, naravno. Idemo dalje. Iskon 2005. kupuje tvrtke Croadriju i Regicu, a 2006. uvodi uslugu fiksne telefonije i postaje dio HT grupe, ali uz zadržavanje samostalnosti i vlastitog brenda. Onda je 2009. Iskon prvi poslovnim korisnicima ponudio VoIP protokol, koji omogućava prijenos glasa preko IP mreže. Iste je godine integrirao telefon, internet i televiziju, te tako uveo prvi domaći triple play, a Iskon TV se pojavio na tržištu kao digitalna televizija s najnaprednijim mogućnostima. Iskonovci su prvi u Hrvatskoj lajkali daljinskim i gledali YouTube na svom TV-u. Naravno, to im nije bilo dovoljno, pa su sljedeće godine televiziji dali noge i nastao je Iskon TV Player, prva televizija na mobilnim uređajima i računalima. A godinu kasnije je Iskonov Jumbo Mail dobio raketni pogon i postao najnapredniji hrvatski servis za online pohranu i dijeljenje datoteka. I to je tek početak, jer prvih 15 godina je za Iskonovce bilo samo zagrijavanje.